koalicija koja nosi naziv Ivica Dačić, Socijalistička partija Srbije, Jedinstvena Srbija, Dragan Marković Palma, održala je u utorak konvenciju u Buljanu na kojoj je predstavljen kandidat za odbornika iz Buljana, Slobodan Ivković. Predsednik opštinskog odbora Jedinstvene Srbije u Paraćinu kao jedan od najvećih problema sa kojim se Paraćin susreće istakao je nezaposlenost, a rešenje ova koalicija vidi u oživljavanju industrijske zone. Naš cilj je da što veći broj mlađih ljudi ostane u Paraćinu, da nam mladež ne odlazi iz opštine u okolne zemlje Evropske unije, već da ovde pronađu sebe i zaposlenje. Miletić je podsjetio na reči lidera Jedinstvene Srbije Dragana Markovića, koji je nedavno izjavio da će, ukoliko ova koalicija dobije minimum 20% podrške građana naše opštine, Paraćin u prva dva meseca dobiti dva investitora koji će otvoriti više od 1000 radnih mesta. Predsednik opštinskog odbora ove stranke dodao je da je moto kojim se vode ne reči, već dela. A ta dela su prikazana i dokazana u Jagodini. I industrijska zona, i tržni centar, i turističke destinacije. Protekle godine preko 400.000 ljudi je posetilo Jagodinu kao turističku destinaciju. Mi smatramo da i u Paraćinu, 7. juli, jezero, znači prirodni uslovi koji su možda i bolji od prirodnih uslova Jagodine, su apsolutno neiskorišćeni. Predsednik opštinskog odbora Socijalističke partije Srbije u Paraćinu iskoristio je priliku da pozove građane opštine Paraćin da daju podršku udruženim snagama SPS-a i Jedinstvene Srbije. Da daju šansu u novoj snazi koalicije SPS i Jedinstvena Srbije u Paraćinu i da zaokruže broj 3. Izborna lista Ivica Dačić, Socijalistička partija Srbije, Jedinstvena Srbija, Dragan Marković Palma i na lokalnim i na republičkim izborima zakazanim za 24. april nalazi se pod brojem 3.